U Čačanskoj opštoj bolnici u protekla 24 sata nije bilo smrtnih ishoda COVID pacijenata. Trenutno je hospitalizovano 15 obolelih, 3 više nego juče. U respiratornom centru nema pacijenata, kao ni pacijenata na respiratoru. U protekla 24 časa bio je prijem 3 pacijenta, a otpusta nije bilo. U poslednja 24 sata u prijemno-trijažnoj ambulanti bolnice sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 20 pregleda, od čega 11 prvih. Na području Moravičkog okruga potvrđeno je 40 novih slučajeva zaraze virusom korona od 330 analiziranih uzoraka. Od 208 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 25, iz Gornjeg Milanovca od 74 uzorka pozitivnih je 7, iz Lučana od 17 uzoraka pozitivan je 1, iz Ivanjice od 31 uzorka pozitivnih je 7. U Čačku je 1. marta vakcinisano 20 lica, od toga su 3 lica primila prvu dozu, 2 lica je revakcinisano, a 15 lica primilo je treću dozu cepiva.